Poštovani gledalci, dobroveče, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostavljamo ovaj drugi martovski dan za nama, mnogo interesantnih dešavanja i aktualnih dešavanja. Naravno, govorimo o epidemiji koronavirusa, o trenutnoj epidemiološkoj situaciji na teritoriji okruga i zemlji. Povećava se broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja i u okrugu, ali i u Srbiji. Danas u Srbiji registrovano više od 4000 novopotvrđenih slučajeva obolevanja. Što se tiče Pirotskog okruga, još 29 novopotvrđenih laboratorijskih novopotvrđenih slučajeva obolevanja. Više o ovoj temi čućete od doktorke Radmile Zec, epidemiologa Zavoda za javno zdravlje. Ovog prepodneva kolega Denis Anđelović je upravo razgovarao sa doktorkom Zec o tome što je aktuelno, kakav je epidemiološki nadzor u školama i predškolskim ustanovama i kakva je generalno epidemiološka situacija na teritoriji okruga. Ovo naravno nije sve, ovo je samo jedan blok, a govorit ćemo i o rebalansu budžeta. Rebalansu budžeta novac će biti izdvojen za brojne infrastrukturne projekte, o tome smo razgovarali sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Realizacija još jednog zanimljivog projekta je pri kraju, ili ovom konferencijom koja je danas održana je i zaokružen projekat pod nazivom Centar za rano učenje Roma. Bili smo na licu mesta, ali to nije sve, govorimo i o zaposlenima u kulturi, najavit ćemo neka interesantna kulturna dešavanja, jedno već večeras od 19 sati, ukoliko propustite, bit će to na našem programu, a naravno u galeriji postavke traju nekih 15 dana. Idemo na vesti dana na početku. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu nesigurna. Rebalansom budžeta novac za brojne infrastrukturne projekte. Završen projekat Centar za rano učenje Roma. Beko parne stanice po super ceni. Tehnomedia.rs. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Svaki deseti stanovnik Pirota je u stanju socijalne potrebe. Preko 20% stanovništva su ljudi stariji od 65 godina. Ne postoje precizni podaci o broju samohranih roditelja, kao ni o broju osoba sa smetnjama u razvoju. Čak 90% Roma u Pirotu je nezaposleno. Pojedine kategorije stanovništva nevidljive su u lokalnoj zajednici. Podizanje kvaliteta života licima koja su u stanju socijalne potrebe višestruko je značajno kako za njih same, tako i za bliže okruženje i širu društvenu zajednicu. Podržite inicijativu da svako dobije svoje mesto pod suncem. Beko parne stanice po super ceni. Tehnomedia.rs. Raste broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa na teritoriji Srbije. Dan od poslednjeg izveštaja testirano je 16.743 ljudi, a virus je potvrđen kod 4.157 osoba. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubilo je 16 osoba. U ovom trenutku hospitalizovano je više od 4000 pacijenata, tačnije 4031 pacijent. Na respiratorima je 168 pacijenata, kao što možete vidjeti u gornjem levom uglu. Skoro 3 miliona građana je testirano do sada za koji dan punih godinu dana. I na teritoriji okruga povećava se broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja. Prema posljednjim podacima zavoda, kod još 29 osoba potvrđeno je prisustvo COVID-19. Najviše u Pirotu 16, Dimitrovgrad 3, Bela Palanka 6 osoba i Babušnica 4. Na analizu u laboratoriju Vatre na oko poslata su još 24 brisa. Trenutno je u opštoj bolnici Pirot hospitalizovano 16 pacijenata, najviše iz našeg grada, 11, Dimitrovgrad 3,
i po jedan pacijent iz Bele Palanke i Babušnice, saopštavaju iz zavoda. Sva lica potvrđena na COVID u zavisnosti od težine kliničke slike su u kućnoj ili bolničkoj izolaciji. Danas je naložena mera kućne izolacije za 49 lica, ukinuta za 12. Epidemiološka situacija je nesigurna sa tendencijom pogoršanja. Juče je u COVID ambulanti doma zdravlja obavljeno 146 pregleda, od kojih 55 prvih i 91 kontrolni, kažu u Zavodu za javno zdravlje. Također dobijamo i podatak svakodnevno koliko je vakcinisanih od početka masovne imunizacije na teritoriji okruga. Ukupno je do danas, do ovog izveštaja, vakcinisano 12.923 osobe. Čuli ste u nacionalnim medijima, medicinski deo Republičkog kriznog štaba predlaže uvođenje policijskog časa u Srbiji zbog aktuelne epidemiološke situacije u Pirotskom okrugu. Ona se i dalje smatra kao nesigurna sa tendencijom pogoršanja, kaže epidemiolog doktorka Radmila Zec. Povećava se i procenat pozitivnih briseva u odnosu na broj poslatih uzoraka na PCR testiranje, što ste malo čas mogli da čujete o ovoj temi. Ovog prepodneva razgovarao je sa doktorkom Zec i kolega Denis Ranđelović. U ovu ustanovu slivaju se svi podaci što se tiče broja pozitivnih na virus korona, ali što se tiče masovne imunizacije koja je u toku u Pirotskom okrugu. Moj sagovornik ovog jutra, moja sagovornica je doktorka Radmila Zec, epidemiolog i okružni koordinator za imunizaciju. Doktorka, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor i odmah da vas pitam kakva je trenutna epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu. Epidemiološka situacija se procenjuje na Pirotskom okrugu kao nesigurna i dalje. Nije nepovoljna, ali preti da se pogorša, odnosno može da se pogorša ukoliko dozvolimo prenošenje virusa. I na to nam ukazuju koji parametri da je epidemiološka situacija nesigurna? Pa gledajte, i dalje je visok, da kažem, procenat pozitivnosti. Brisevi koji se šalju u vatreno oko Niš, od 40 uzoraka 12 je pozitivno, što čini 30% pozitivnosti. Zatim u smislu broja pregleda u COVID ambulantama i oko 100 se kreće prosečno, radnim danima sigurno više, preko 100 do 130, 140 u ambulanti Tijabara. Visok, da kažem, još uvek postoji, da kažem, određen broj hospitalizovanih koji se kreće od 18 do 24 na dnevnom nivou i još uvek se registruju umrli, preminuli od COVID-a u opštoj bolnici sa COVID-om ili od COVID-a. Epidemiološka situacija se procenjuje i na osnovu ovih praćenja situacije u školama. Kako je stanje trenutno u školama? I aktivnim epidemiološkim ispitivanjem svih pozitivnih, gde dolazimo do saznanja da su mnogi putovali na zimovanja ili imali kontakt sa licima koja su pozitivna. Da, pomenuli ste sada škole, kakva je dakle situacija u školama, kakve podatke vi imate? Pa gledajte, skoro u svakoj školi registrujemo po nekog pojedinačne, sporadične slučajeve, bilo pozitivnih nastavnika ili osoblja zapošljenih, bilo pozitivnih učenika, ali su to pojedinačni slučajevi, ali najviše registrujemo učenike u izolaciji zbog pozitivnih članova porodice. To nije alarmantno, s obzirom da sve škole vrlo lepo rade i sprovode protiv epidemijske mere, izolaciju svih učenika koji su bolesni, odnosno ne dolaze u školu, a ukoliko se nađe povezano 2-3 slučaja u nekom odeljenju, to odeljenje ide na online nastavu. Kada govorimo o epidemiološkoj situaciji, je li ona u ovom trenutku bolja ili je pogoršana u odnosu na period od pre 2-3 nedelje kada je bio i onaj mini odmor? Evo sada ste i rekli da registrujete slučajeve obolevanja posle povratka sa zimovanja. Pa gledajte, mi smo imali jedan period, druga, treća nedelja januara, kada smo registrovali pad obolelih u odnosu na decembar i početak januara.
onda smo registrovali blagi porast, sada smo negde na ravnoj liniji. Nemamo ni povećan broj, ni smanjen broj. Otprilike je to prema broju na dnevnom nivou pozitivnih cifra koja ukazuje na stabilnu situaciju, ali epidemiološkim ispitivanjem i istraživanjem tih pozitivnih dolazi se do saznanja da može da se pogorša. U toku je masovna imunizacija, koliko je ljudi do sada u Pirotskom okrugu primilo vakcinu protiv COVID-19? U Pirotskom okrugu od početka imunizacije do 1. marta, do juče, blizu 13.000, tačnije 12.916 lica je primilo prvu dozu vakcine. Od tog broja više od 50% je primilo i drugu dozu vakcine. Sve četiri vakcine se daju. Ima li dovoljno doza? Najviše je data kineska vakcina, Sinopharm, zatim Pfizerova i AstraZeneca i Sputnik. Sve doze se planiraju. Broj doza iz e-uprave Vlade Republike Srbije sukcesivno dopremaju iz Beograda vakcine, redovno nas snabdevaju, planira se broj doza u odnosu na broj prijavljenih preko e-uprave. Vakcinalni punktovi u gradu znate već da su dom zdravlja na zatvorenom bazenu, a kadar opšte bolnice u tehničkoj školi. Dakle, ko dobije poziv ne treba da brine hoće li ili neće, sigurno će primiti vakcinu jer je doza obezbeđena. Rekli smo sada oko 13.000 ljudi, koliko je to u procentima i koliko na osnovu ovih podataka o broju do sada vakcinisanih možemo da razmišljamo o tom nekom kolektivnom imunitetu u narednih par nedelja, odnosno mesec dana? Pa to je visok procenat u odnosu na broj stanovnika na okrugu, blizu 16%, s tim što je potrebno da i svi prime i drugu dozu i da prođe najmanje dve nedelje od druge doze, tako da ćemo za narednih mesec i po sigurno dostići taj procenat iznad 20% kompletno svih zaštićenih vakcina. Šta je sa onima koji se do sada nisu prijavili za vakcinaciju najpre? Mogu i dalje da se prijavljuju. Znači, koordinacija republički nivo i okružni i opštinski nivo je na tom nivou da se vidi koliko doza imamo na raspolaganju, koje vrste vakcine i plan se pravi. Znači, mogu svakog dana da se prijavljuju i dalje. Znači, uopšte nije zaustavljeno prijavljivanje preko e-uprave. Ako je neko primio prvu dozu i u vreme kada je trebalo da primi drugu dozu, organizam nije bilo spreman ili je bila neka infekcija između, šta onda, kada ta osoba može zapravo da primi tu drugu dozu vakcine koja joj omogućava završetak tog procesa imunizacije? Svakako da je u ovom procesu vakcinacije bilo i tih koji su imali akutne kontraindikacije kada su trebali da prime drugu dozu. I verujte, na ime i prezime čuva se svakome doza vakcine u frižideru da dođe da primi vakcinu svoju kada prođu te akutne kontra, privremene kontra. Koliko vremena posle tih infekcija, recimo, između? Pa zavisno od toga šta je u pitanju, već lekar kada dođe na vakcinalni punkt proceniće da li može da je primi, ali se te vakcine čuvaju za lica koja su trebala da dođu u terminu i mogu da dođu, bar, kažem, to je stvarno kontrolisano, po spiskovima se radi i vodi se evidencija koliko još ljudi treba da dođe na drugu dozu. I vaša poruka za kraj svim gledalcima, čujemo da se najavljuju i neke pooštrene mere u Srbiji, nije vreme za opuštanje i dalje? Daleko smo od tog opuštanja, možda sada već imamo posledice ovog opuštanja u prethodnom periodu, zimovanja, putovanja i okupljanja, opet ta privatna okupljanja, koja stvarno i tekako počeva od jednog slučaja, prošire se na cele porodice, na kolektive i samo poštovanje mera i samo pooštravanjem, da kažem, ajde ako mora, možemo suzbiti epidemiju i vakcinacijom svakako. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Dakle, čuli ste savet doktorke Radmile Zec, epidemiologa Zavoda za javno zdravlje Pirot, kada govorimo o tim pooštrenim merama. Republički krizni štab, medicinski deo štaba, juče je predložio policijski čas i takozvano potpuno zatvaranje Srbije na period od 5 do 7 dana. Hoće li toga biti ponovo, mogli bi da saznamo već sutra. U međuvremenu se razgovara o tome kako bi to
ekonomski uticalo na Srbiju, ali i na psihološko stanje građana. Studio. I u nastavku emisije govorimo o temama iz zdravstva. Naime, Dom zdravlja Pirot završio je realizaciju projekta Zajedno do zdravlja, za čije sprovođenje su obezveđena sredstva u okviru drugog projekta Razvoja zdravstva Srbije i dodatnog finansiranja preko vlade Srbije i zajma Svetske banke. Tokom trajanja projekta, saopštavaju iz Doma zdravlja, sprovedene su sve planirane aktivnosti od formiranja projektnih timova, zdravstvenog i multisektorskog tima do edukacije zdravstvenih radnika, sistematskih pregleda, skrininga radno angažovanog stanovništva na terenu i medijske kampanje. Nepovoljna epidemiološka situacija u zemlji je u jednom trenutku ograničila sprovođenje projektnih aktivnosti, ali kako se situacija poboljšavala, tako je i projekat nastavio da živi i da se realizuje. Neposrednim radom sa radno angažovanim stanovništvom uočeno je prisustvo faktora rizika kod svih populacionih grupa, nezavisno od pola i stepena obrazovanja. Neophodna je sistematska analiza, odnosno formiranje baze podataka i njena statistička obrada, kako bi se populacionom nivou mogli da donesu zaključci iz kojih bi proistekle nove aktivnosti, zaključuju u Domu zdravlja Pirot. A u nastavku govorimo o drugim temama, govorimo o budžetu, tačnije rebalansu budžeta koji je i predviđen. Naredna sedmica Skupštine grada biće održana 12. marta, na dnevnom redu je rebalans budžeta, izjavio za televiziju Pirot gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Višak novca iz prošlogodišnjeg budžeta u ovogodišnjoj gradskoj kasi planiran je za brojne projekte, kaže gradonačelnik Pirota. Znači, mi ćemo negde oko 400 miliona dodatnih para rasporediti. To su prenešena sredstva, neraspoređena sredstva, sredstva koje smo već potpisali neke ugovore sa ministarstvom, treba sad rasporediti korisnicima, dakle, omogućit ćemo realizaciju novih projekata. Među njima, nastavak uređenja trga i parking prostora u gradu. Izvojit ćemo novac za trg pirotskih ratnika od 36 miliona dinara, to je, da kažem, poslednja deonica trga koji nije rekonstruisan. Ja obično kažem zbog ljudi, to je između banke Inteze i do tamo euforije u tom potezu. Pored toga izvojit ćemo 24 miliona dinara za sanaciju klizišta prema Toplom dolu, za to smo radili projektnu dokumentaciju, za rekonstrukciju nekih ulica kao što je ulica Meša Selimovića, vađenje cisterne i uređenje parkinga u ulici Kneza Miloša, odnosno kod Solitera postoje još ukupane cisterne u kojima ima i gorivo, to je ekološki dosta problematično i pokušat ćemo da izvadimo te cisterne i da posle toga uredimo taj parking prostor. Novac i za uređenje parkinga na Kaleu. U ovom delu grada biće instaliran i punjač za elektromobile, kaže Vasić. Rebalansom najavljuje i novac za nastavak uređenja tvrđave, projekat koji grad realizuje sa Ministarstvom trgovine i turizma. U planu je i uređenje parkinga iza zgrade Pirotskog upravnog okruga. I naravno, ono što je možda najveća investicija jeste javna nabavka za izgradnju otvorenog plivačkog kompleksa. U ovom budžetu ima 120 miliona dinara, a u budžetu za 2022. i 2023. će po okončanju javne nabavke biti obezbeđen budžet za realizaciju kompletnog tog projekta. Novac iz rebalansa i za drugu fazu uređenja prostorija Muzeja Ponišavlja, uređenje ulica u selu Gnjilan, ulice Predraga Boškovića, a dodatna sredstva planirana su i za redovno održavanje ulica, kaže Vasić. U nastavku emisije govorimo o projektu pod nazivom Centar za rano učenje Roma. Naime, ovo je naziv projekta koji je i realizovan u Pirotu, održana je završna konferencija povodom realizacije projekta koji je trajao godinu i po dana. Sve aktivnosti su prikazane kroz namenski urađen film. Naime, projekat je realizovao grad Pirot u saradnji sa Udruženjem građana Ternik. Otvaranje Centra za podršku pri učenju i ranom razvoju romske dece u naselju Rasadnik u Pirotu samo je jedan od rezultata realizacije istoimenog projekta koji je trajao godinu i po dana. Imamo velik obuhvat dece sad u obrazovnom sistemu, odnosno pri redovnom predškolskom programu. Što je nama cilj da se deca socijalizuju, da se pripreme i da imamo obuhvat dece u pripremnom predškolskom, ali da imamo i veći obuhvat dece u drugim programima pri predškolskoj ustanovi kao i u celodnevnim boravku. Druga komponenta je uspostavljanje socijalnog medijatora pri Centru za socijalni rad.
Taj model pokazao se kao dobar i za instituciju i za korisnike, dodaje Nešićeva. Tokom projekta radilo se i na prevenciji diskriminacije. Ovo je grad pokazao još jednom da je grad tolerancije, da želi da radi na diskriminaciji, da želi da njegovi građani žive prosto bez diskriminacije, svi zajedno, i mi smo imali niz aktivnosti vezano za diskriminaciju, obuke zaposlenih koji direktno rade sa korisnicima, ali takođe su prošli jedan deo multikulturalnosti. Te radionice multikulturalnosti su prošle i preko 80 učenika osnovnih škola, svih naših osnovnih škola. Da ne bude diskriminacije po bilo kom pitanju i da se poboljša položaj svih građana, trude se i u lokalnoj samoupravi, kaže pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović. Ovaj projekat, koji je bio održiv uprkos epidemiji virusa korona, dodaje, primjer je primjene u praksi lokalnog akcionog plana za poboljšanje položaja Roma. Mogu da istaknem i zadovoljstvo radom mobilnog tima i operativnog plana koji grad već drugo godinu za redom radi sa SKGO-om. I na taj način se trudimo svake godine da poboljšamo položaj Roma. Bitno je da počnemo od najmlađih i da im pružimo podršku. Ovaj projekat trajao je 18 meseci, ali ćemo se truditi da nastavimo, dakle, da bude održiv i u narednom periodu. Grad i udruženje Ternjipe su projekat realizovali uz podršku stalne konferencije gradova i opština i uz finansijsku podršku Evropske unije i vlade Srbije. A predstavnici Lige Roma i Jurom centra podneli su inicijativu da se obezbedi veći procenat pripadnika manjina koji će biti zaposleni u državnim firmama. Ovu inicijativu prihvatio je Skupštinski odbor za zdravlje i porodicu Republike Srbije, a o njoj se razgovaralo i u Nišu na sastanku predstavnika lokalne samouprave, Organizacija za manjinska i ljudska prava i resorne ministarke Gordane Čomić. Cilj je da zakoni koji postoje ne budu mrtvo slovo na papiru, već da počnu da se primenjuju u praksi, istakla je ovom prilikom ministarka Čomić. Zakon ima zadatak da obezbedi da se prema pripadnicima manjina u Srbiji država ponaša u skladu sa procentom koji im pripada. Nezapošljavanjem ili nedovoljnim zapošljavanjem pripadnika nacionalnih manjina ne poštuje se Ustav, kaže predsednik Lige Roma Osman Balić. To podrazumeva da se broj pripadnika nacionalnih manjina meri učešćem u ukupnoj populaciji. Ako Roma ima 2,4% u Srbiji, mi želimo da 2,4% Roma učestvuje u sudovima, u tužilaštvima, u policiji, u svim državnim ministarstvima, u lokalnim samoupravama naročito, i u tom smislu mislimo da smo prilično jasni. Mogu da vam ilustracija radi, da vam kažem. Pazite, centri za socijalni rad, ministarstva za socijalni rad. Vi vidite da smo tu mi godinama klijentela, a u Niškom centru za socijalni rad nemate ni jednog zaposlenog Roma. Zamislite da tražimo da govorimo na maternjem jeziku. I pazite, to suviše dugo traje. Ta anomija društvena prema pitanjima manjina i naročito prema pitanjima Roma je zabrinjavajuća. Na sastanku u Nišu sa ministarkom za ljudska i manjinska prava Gordanom Čomić je istaknuto i da se bolja prava ne traže samo za Rome, već za sve manjine u Srbiji. Prema nezvaničnim podacima, oko 2000 Roma je na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, ali postoji još 80.000 nezaposlenih koji nisu registrovani. U tome šta piše u našem zakonskom okviru o nacionalnim manjinama, Srbija je daleko ispred mnogih rešenja u Evropskoj uniji, i to je ocena koju dobijemo u rečenici: zakoni su vam odlični, samo se ne primenjuju. Naše posete, razgovori i dogovori sa lokalnim samoupravama služi upravo tome da se zakoni primenjuju. Kako piše, da tako i bude. Čomić je istakla i da romska nacionalna manjina ima teže zadatke pred sobom za puno uključivanje i jednak položaj u društvu nego druge manjine, i da su dijalozi sa ministarstvom alat da se samovolja kruni i da vladavina prava raste u Srbiji. A sada predstavljamo jedan interesantan projekat pod nazivom Škologram zaprati mudro, bavi se pametnim korištenjem interneta, odnosno Instagrama. Projekat realizuje osnovna škola od 14. oktobra iz Beograda. Inicijator je Piroćanka koja živi i radi u Beogradu, Milica Živković. Realizacija projekta Škologram počinje 5. marta, a cilj je da se vreme provedeno na internetu iskoristi pametno, da se nauče nove stvari i upoznaju vršnjaci iz drugih gradova. Naš cilj je da od 5. do 15. marta
pa i dalje do kraja marta. Preplovimo Instagram stihovima, veštinama, talentima, da se povezujemo međusobno. Poenta je u stvari da je naša škola objavila tri konkursa. Literarni konkurs, logo konkurs i fotokonkurs. Literarni konkurs odnosi se na sve škole u Srbiji i teme su uglavnom vezane za to kako Instagram može biti i opasno mesto, kako se zaštititi od nasilja na ne samo Instagramu, nego generalno na internetu, na društvenim mrežama. I ono što je najvažnije, kako razviti kritičko mišljenje prema sadržajima na društvenim mrežama. U projekat su uključene četiri škole. To su Osnovna škola 14. oktobar iz Beograda, Osnovna škola Vladimir Rolović, Osnovna škola Boško Đurečić iz Jagodine i Osnovna škola Vukaradžić iz Pirota. Moto projekta je "Hajde da zajedno lajkujemo i šerujemo dobre i pametne stvari". Tako će učenici, nastavnici, profesori i direktori škola na Instagramu postavljati izazove kojima izazivaju druge učesnike projekta da učine isto. Izazovi su iz različitih oblasti. Tu su pametni izazovi koji su oni osmislili u stvari i isto tako deliti ih na Instagram stranici naše škole. Jedan učenik naše škole pravi modele od silikona, modele slova, 3D modele slova. Zatim tu su, na primjer, sportski izazovi. Na primjer, ja kao profesor srpskog jezika kazujem neke stihove pa izazivam nekog đaka bilo koje škole koje je uključeno u ovaj projekat da učini isto. Također imamo i sklapanje Rubikove kocke za rekordno kratko vreme. Izazovi koji se tiču istorije, geografije, kulinarstva, također gde deca uče jedni druge da kuvaju, da spreme neko interesantno jelo, doručak za porodicu, da pomažu starijima, da jednostavno jedni od drugih nauče nešto. Biće organizovan i literarni logo i fotokonkurs. Literarni konkurs za učenike svih škola je otvoren do 15. marta. Teme konkursa su tamna strana Instagrama, koji si filter, online dvorište i druge. Za sve učenike, učesnike projekta su obezbeđene nagrade poput mobilnih telefona i tablet računara. Autorka projekta Milica Živković poziva kompanije da se uključe u realizaciju projekta i doniraju nagrade. Sada tema iz kulture, već sutra nas i vas i nas očekuje premijera nove predstave Narodnog pozorišta Pirot, druga strana, naziv je Nove predstave, dve premijere, tako je od početka epidemije koronavirusa, obično dva ili tri izvođenja zbog ograničenog broja gledalaca u publici, znači sutra i u četvrtak od 19 sati. Komad se radi po tekstu Dejana Dukovskog, reditelj je nama dobro poznato lice Vladimir Lazić, koji dugo sarađuje sa Narodnim pozorištem Pirot, a glumac Milan Akov ovom predstavom obeležava 20 godina rada u pozorištu. Govorimo o poboljšanju položaja zaposlenih u kulturi. Naime, u Ministarstvu kulture i informisanja održan je sastanak predstavnika Saveza samostalnih sindikata Srbije, Samostalnog sindikata kulture, Konfederacije slobodnih sindikata i predstavnika nadležnog ministarstva, a sastanku je prisustvovao i potpredsjednik Samostalnog sindikata kulture Srbije, Jovan Dimčić. Poboljšanje materijalno-socijalnog položaja zaposlenih u kulturi je tema o kojoj se govorilo na sastanku predstavnika Saveza samostalnih sindikata Srbije, Samostalnog sindikata kulture, Konfederacije slobodnih sindikata i predstavnika Ministarstva kulture i informisanja. Svake godine predstavnici ovih sindikata daju predloge sa izmenama i dopunama kolektivnih ugovora kojim se poboljšava radno-pravna zaštita zaposlenih. Na sastanku su usaglašeni stavovi, kaže potpredsjednik Samostalnog sindikata kulture Srbije Jovan Dinčić. Dogovorili bi, usaglasili da sada maksimalni broj dana za korišćenje godišnjeg odmora bude 35 radnih dana i da na školsku spremu po jedan dan se dobije više. Ako je do sada bilo na sedmi stepen školske spreme 4 dana, sada je 5 i tako naniže po jedan dan. Što se tiče toplog obroka i regresa, vidjet ćemo šta će Ministarstvo financija o tome reći. Nadamo se da, pošto smo stavili da može, ako se obezbede sredstva i ako dozvoli državni organ, rehabilitaciju kod poveda, kod zaposlenih, kod članova porodice, do iznosa
prosečne zarade, odnosno bruto prosečne zarade. Imamo isto kod elementarnih šteta, do sada nije bilo taksativno nabrojano, znači imali smo nedavno poplave u našem kraju, pa imamo bujične poplave, pa klizište i tako dalje, nabrajamo puno toga. Dinčić podsjeća da je krajem prošle godine potpisan poseban kolektivni ugovor za ustanove kulture koji se odnosi na mesečnu naknadu zaposlenog zbog obolevanja od koronavirusa. Jedan od tih zahtjeva je bio da se, pošto je korona zahvatila ceo svet, da ljudi koji obole od korone ili budu zaraženi ili bliski rođaci, prijatelji bili u kontaktu, pa po osnovu toga bili obavezni da odsustvuju sa posla, imaju naknadu zarade od 100%. Mi smo to 26. decembra potpisali pod hitno. Na sastanku je dat predlog o isplati 100% zarade zaposlenima u kulturi za sve pandemije ili zaraze koje se proglase na teritoriji Republike Srbije. I za kraj još jedna informacija iz oblasti kulture. Naime, za koji minut u galeriji Čedomir Krstić bit će otvorena još jedna izložba slika i grafika pod nazivom 4-godišnje doba autora Ljubiše Brkovića. Otvaranje, kao što rekao, za koji minut bit ćemo na licu mesta. Ukoliko propustite otvaranje, već sutra jedna rekapitulacija upravo kroz naše informativne emisije, a postavka je dostupna svima vama koji volite umjetnost u narednih 15 dana. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na Dlanu. Ostanite zdravo i ostanite naravno uz program regionalne televizije Pirot. Prijatno.